U radnoj poseti opštine Šid boravili su predstavnici Nacionalnog saveta Rusinske nacionalne manjine u Srbiji. Tokom razgovora sa predsjednikom opštine Šid Nikolom Vasićem upoznali su se sa stanjem i položajem institucija i ustanova Rusina u Šidskoj opštini. Lokalna samouprava izađe u susret u materijalnim sredstvima koliko može i pomaže da bi eto rusinska zajednica po pitanju obrazovanja, kulturi, informisanja, upotrebe jezika i pisma i dalje se održala ovdje na ovim prostorima. Opština Šid poklanja veliku pažnju položaju rusinske nacionalne zajednice, posebno u mestima u kojima živi najveći broj pripadnika ove nacionalne manjine. Mogu da kažem da mi inače ovdje u Šidu održavamo jako dobre kontakte i odnose sa nacionalnim zajednicama, svim na teritoriji opštine koje egzistiraju, između ostalog rusinska nacionalna zajednica, njihovi predstavnici danas su izložili program svojih aktivnosti i potreba za 2016. godinu. Jedno od mesta u Šidskoj opštini u kojoj živi veliki broj Rusina je i mesna zajednica Bikić Do. U ovom mestu je tokom ove godine organizovan niz manifestacija na kojima su učestvovali i predstavnici drugih mesta i gradova u Vojvodini. Ja bih se zahvalio pre svega lokalnoj samoupravi na odobrenim sredstvima Kulturno-prosvetnom društvu Ivan Kotljarevski iz Bikić Dola u 2015. godini. Također upoznali smo predsjednika sa planovima za 2017. godinu, odnosno za obeležavanje nacionalnog praznika Rusina u Bikić Dolu. Na kraju posete predsjednik opštine Šid Nikola Vasić je obećao da će Šidska opština pomoći organizaciju proslave Dana Rusina, koja će se održati početkom 2017. godine u Bikić Dolu.